Draga braćo i cijenjene sestre, svaki čovjek, ili možemo kazati svaki razuman čovjek, bez obzira na razlike koje ima kod sebe, bez obzira bio on Šveđanin, ili Bosanac, ili Afrikanac, bez obzira na materijalno stanje, bez obzira na jezik kojim govori, bez obzira na temperament, svaki, apsolutno svaki razuman čovjek teži ka jednom. Teži ka jednoj stvari. A to je sreća. Da bude sretan. Ili kako kaže Ibn Hazm al-Andalusi u svojoj knjizi Mudawatu Nufus. Liječenje duša, kaže on, nakon tog svog bogatog iskustva, dok sve što sam prošao u životu i što sam naučio, tražio sam, kaže, cilj, stvar koja ujedinjuje sve ljude. Čemu to streme svi ljudi? Pa on kaže, vidio sam da je to odagnavanje brige. Da ostave brigu. Niko ne voli da je zabrinut. Međutim, kada vidimo šta je to do traženja, je li tako sreće? A možemo kazati, dakle, da svaki razuman čovjek ima jedan te isti cilj. Međutim, načina koji traže ljudi tu sreću, putevi kojima idu ljudi da dođu do te sreće, sredstva koja koriste na tom putu se uveliko razlikuju. I mi kroz čovečanstvo i dan danas tome svjedočimo. Pa ćete vidjeti da ljudi čak čine i najveće grozote, koji se mi možda ustručavamo ispomenuti šta sve čine. Međutim, ja sam ubijeđen, ne upravdavajući te ljude, da i te najveće grozote, zašto ljudi radi? Po konačnici ne bi li bio, jel tako, sretan? Pa se dakle ti putevi do sreći uvoli uveliko kod ljudi razlikuju. Ali cilj je isti. Kako da dođemo do sreće? I danas mi imamo knjige iz pozitivne filozofije, psihologije. O tome najviše ljudi pišu. I to je najprodavanija literatura. Međutim, šta piše? Piše knjiga ili dva ili tri toma, trebaš ti da se načitaš ili što imaju običaj danas raditi, moraš ići na seminare, moraš ići na seanse. Međutim, onaj koji nas je stvorio, on najbolje zna ko smo mi i šta smo mi i on najbolje zna šta nama treba. Allah te barek ve ta'ala. I on zna najbolje kako i na koji način mi trebamo doći do toga što nama treba. Pa između ostalog, Allah dželle šanuhu nama dao i tu formulu kako da dođemo do sreće. Upravo što je danas naš šejh kazivao, Džavamil Kelim. Ne treba pet tomova o tome. Dovoljan je jedan ajet. I to je šejh večeras spomenuo. Men amila salihan min zekerin au untha. Wa huwa mu'min. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Evo ti jedan ajet i formula za sretan život. Onaj ko radi dobro, dobra djela, bio muško ili žensko, a vjernik je, šta kaže Allah dželle šanuhu? Mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Gdje? Ovdje. A nagradit ćemo ga i boljom nagradom nego što je to zaslužio. Gdje? Tamo. Evo formule za lijep život. Prije svega vjernik si. Muško ili žensko. I druga stvar, da radiš, to jeste da radimo dobra djela. Šta je rezultat toga? Lijep, lagodan, rahat život na ovom svijetu, a na onom svijetu još veća nagrada. Dakle, vjerovati i raditi dobra djela. Vjerovati i raditi dobra djela, to je svrha čovjekovog bivstvovanja. Kako znamo to? Pa kaže Allah dželle šanu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A džine i ljude nisam stvorio osim da mi ibadet čine, da mi se, ili kako kažu, da mi se klanjaju. Pa je Allah dželle šanu ljudima propisao određene ibadete. Najmanje ih je obaveznog karaktera.
I o tome naš šejh spominjao malo prije. Poput namaza, poput posta, zekijata koje je ehl za to, hađa i tako dalje. Međutim, imamo druge ibadete koje su pohvalnog karaktera. Mnogo više tih ibadeta koji su propisani nama. Zašto? A upravo ne bili tim radom dostigli tu sreću. Ne bili se na taj način približili Allahu Đelešenu. I stigli i dostigli njegovo zadovoljstvo. Allah.